Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ja sam Željka Mijalčić. Ministar odbrane i funkcioner Srpske napredne stranke Bratislav Gašić rekao je danas da bi se do kraja godine moglo desiti da uz pokrajinske budu održani i lokalni izbori, ali da nema razloga za vanrednim parlamentarnim izborima jer građani apsolutno podržavaju vladu Srbije. Prema njegovoj oceni, rezultati vlade Srbije za godinu danas su veoma dobri, pre svega u ekonomskoj sferi. Građani Srbije to prepoznaju i apsolutno podržavaju vladu Srbije, rekao je Gašić. Posle dva meseca bojkota zbog smene ministra za povratak Aleksandra Jablanovića, predstavnici Srba od juče su ponovo aktivni u kosovskim institucijama. Zajednica Skupštine Kosova, a u sali i predstavnici liste Srpska, članovi vlade i poslanici. Prioriteti su im uvažavanje od koalicijonih partnera i jačanje prisustva Srba u pravosuđu, policiji i drugim segmentima upravljanja. Predstavnici Srba ističu da će prvi test odnosa koalicijonih partnera prema listi Srpska u kosovskim institucijama biti formiranje radnih grupa za izradu početnih dokumenata za zajednicu srpskih opština. Prvih mjesec dana će, kako kažu, biti dovoljno da se utvrdi da li su koalicijoni partneri prema listi Srpska iskreni ili ne. Ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Dragan Lukač rekao je da je situacija u Zvorniku nakon terorističkog napada jutros redovna, da je uviđaj završen i da se ispituju dokazi. Prenela je radio televizija Republike Srpske. Sada se ispituju dokazi sa uviđaja i idemo dalje u rad sa Agencijom za istrage i zaštitu Bosne i Hercegovine. Vidjet ćemo šta će istraga pokazati, rekao je Lukač i dodao da trenutno ne može da saopšti više detalja. U terorističkom napadu na policijsku stanicu u Zvorniku sinoć je ubijen policajac Dragan Đurić, a ranjen Željko Gajić i Stevo Milovanović. Od 4. do 19. maja u svim filijalama Unikredit banke u Srbiji domaća i strana pravna i fizička lica moći će da upišu municipalne obveznice opštine Stara Pazova nominalne vrednosti 10.000 dinara. Obveznice su sa rokom dospeća 5 godina i prihodom od 6%, a kamata na ovako plasirana sredstva se ne oporezuje, rečeno je danas na predstavljanju druge emisije obveznica opštine Stara Pazova. Obveznice će biti emitovane u vrednosti od 125 miliona dinara, a sredstva prikupljena na ovaj način biće uložena u izgradnju vrtića u Belegišu, sportske sale sa kuglanom u Golubincima i rekonstrukciju centra Nove Pazove, rekao je u izjavi za medije Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova. Prigodni javni čas kao omaž Branku Ćopiću održan je danas povodom 100-godišnjice njegovog rođenja u osnovnoj školi 23. oktobar u Golubincima. Bila je to prilika da se kroz zanimljiv dramski prikaz, protkan videoprojekcijama, učenici upoznaju sa životom Branka Ćopića, koji je na jedinstven način preplitao maštu i satiru, dečije snove i burnu epohu u kojoj je živeo i da pogledaju najuspešnije likovne radove inspirisane njegovim stvaralaštvom. Javni čas koji će sutra imati priliku da pogledaju roditelji učenika Golubinačke škole sa učenicima 5. i 7. razreda pripremila je profesorka srpskog jezika Gordana Plavić. Predškolska ustanova Poletarac svake godine ima zapažen nastup na dečijim dramskim susretima. Ove godine mališani su se svojim vaspitačima pripremili 3 predstave, 2 na srpskom i 1 na slovačkom jeziku, rekla je za radio televiziju Stara Pazova vršilac dužnosti direktora Radmila Bogdanović. Jednu predstavu sa svojim vaspitačima, Dajanom Lazarević i Biljanom Gojković-Miljković, pripremili su mališani iz Nove Pazove. Ove godine će Poletarac prvi put imati predstavu na slovačkom jeziku, koju su sa mališanima pripremili vaspitači Olinka Stojanac i Miroslava Živković, dok treća lutkarska predstava stiže iz objekta Poletarac u Golubincima, a uradili su je mališani vaspitača Vesne Surdučki i Branke Ljubinković, istakla je Bogdanović. Komedija Žena moga muža sinoć je izvedena na staropazovačkoj sceni. Po rečima glavnog glumca Saše Pantića, komedija je nastala na osnovu istinite priče o čoveku koji je imao 2 legalne žene, jednu u Srbiji, a drugu u Crnoj Gori. Ženske uloge ostvarile su Tijana Čurović i Ivana Panzalović. Predstava je izvedena i u Vojki. Ovu predstavu će danas imati prilike da pogledaju publika u Novim Banovcima i u Novoj Pazovi. Predstava je besplatna, igra se organizaciji opštine Stara Pazova.
Eksperimenti s oslancem o tri prsta. Naziv je sedme samostalne izložbe slika Branislava Jovičića, jednog od osnivača Lire 82 i udruženja likovnih umetnika Stara Pazova, koja oscilira između eksperimentizma i simbolizma. Izložbu je sinoć u holu pozorišta otvorila Anđelka Mali. Slike predstavljaju trogodišnji rad i eksperiment ovog umetnika u povezivanju realnog i apstraktnog, rekao je akademski slikar Marijan Karavla, govoreći o ovoj Jovičevićevoj postavci. Prisutnima je stihovima otvaranje ulepšao sam autor, kao i muzičar Vojislav Ilić, na gitari i Stefana Budimirović pesmom. Izložba će biti otvorena do 11. maja. Vreme sutra oblačno i hladno sa kišom, kasnije posle podne prestanak padavina i razvedravanje. Duvaće umeren do jak severozapadni vetar uveče u slabljenju. Minimalna temperatura 7, maksimalna dnevna 11 stepeni. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.